بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد Uzvišeni Allah je, draga moja braćo, naredio vjernicima da ga se boje i naredio im da budu sa iskrenima. Pa kaže, o vjernici, bojte se Allaha i budite sa iskrenima. Jer je iskrenost svojstvo vjernika, svojstvo pravih Allahovih robova, da budu iskreni prema svome gospodaru, da budu iskreni prije toga prema samima sebi, da budu iskreni prema Allahovim robovima. Pa nam je naredio uzvišeni Allah to lijepo svojstvo za koje će ljudi biti nagrađivani. Čime postižeš zadovoljstvo svoga gospodara i udaljavaš se od njegove srdžbe. Uzvišeni Allah kaže, ovo je dan, na sudnjem danu će kazati, ovo je dan u kome će iskrenima koristiti njihova iskrenost. Pa na sudnjem danu neće koristiti čovjeku nego iskrenost. I zato kaže uzvišeni Allah, i da su oni iskreni bili sa Allahom, to bi im bilo bolje. I kaže uzvišeni Allah, to su oni koji su iskreni. I to su oni koji su bogobojazni. Pa je povezana iskrenost i bogobojaznost. Uzvišeni Allah je podijelio ljude u dvije skupine. Iskreni i licemjeri. Pa kaže da bi Allah nagradio iskrene za njihovu iskrenost, a da bi kaznio licemjere zbog njihovog munafikluka. Kada je zatvoren velikan ovoga ummeta, Šejhul Islam Ibn Tejmije u današnjem Damasku, uzeli su mu sve knjige, a ostavili su mu samo mushaf. I to je smrt za učenjaka, da mu neko uzme literaturu. Bez svega na dunjaluku može. I bez žene, i bez djeteta, i bez oca, i bez majke, i bez bilo čega od dunjalučkih lepota i ukrasa i vrijednosti, osim bez knjiga. To je za njega smrt. Ostavili su mu samo mushaf, definitivno najbolju Allahovu knjigu. Pa je često ponavljao Kur'an u namazu, učio hatmu. Pa je došao do riječi u suri Al-Qamer, gdje uzvišeni Allah kaže innal muttaqine fi jannatin wa nahar. Innal muttaqine bi jannatin wa nahar fi maqadi sidqin 'inda malikin muqtadir. Vjernici biće u baštama pored rijeka, na mjestu istine. Pa su opisani stanovnici dženneta da su na mjestu istine pored vladara svemogućeg, tebareke ve teala. I došlo je u opisima džennet, oprostite, došlo je u opisima ili definiciji iskrenosti, da je iskrenost da čovjek kaže istinu na mjestu gdje može biti uništen, gdje ga to može debelo koštati. A veliki mufesir, koji se zvao El-đunejd, iz generacije Selefa, govorio je, kaže, iskrenost je da kažeš istinu tamo gdje te ne može spasiti nego laž. Kada bismo htjeli govoriti o iskrenosti, to bi bila široka tematika u smislu da je, znači, iscrpimo i da joj damo njeno pravo. Međutim, spomenut ćemo samo neke odlike iskrenosti. Prvo, iskrenost vodi ljude u džennet. Ili je povod za ulazak u džennet. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca i također imam El-Bejheqi u svom djelu Šu'bul Iman, od Ubade ibn Samita da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, garantujte mi šest stvari, šest osobina, ja vam garantujem džennet. Pa je rekao, budite iskreni kada pričate. Izvršite kada obećate. Vratite povjerenu stvar onima koji su je povjerili vama. Nemojte činiti nemoral. Obarajte svoj pogled
i suzdržite svoje ruke od činjenja zla. Ja vam garantujem džennet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iskrenost vodi čovjeka u džennet. Došlo u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Ibn Mes'uda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: držite se iskrenosti, istine. Jer istina vodi ka dobročinstvu, a dobročinstvo vodi u džennet. I čovjek će, kaže, stalno govoriti istinu dok ne bude kod Allaha upisan kao istinoljubivi. Onaj koji stalno govori istinu. I rekao je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, u hadisu kod muslima od Ibn Hunayfa, Sehla Ibn Hunayfa radijallahu anhu, da će čovjek, kaže, ko iskreno Allaha bude molio za šehadet, Allah će mu dati stepen šehida tamo umro na svojoj postelji. Zbog njegove iskrenosti i nije tako ga ima u svome srcu. Iako nije uradio to djelo koje je trebao da uradi ili koje je želio da uradi. Isto tako, iskrenost je uspjeh. Kazali smo da uzvišeni Allah rekao da su bili iskreni sa Allahom, to bi im bilo bolje. Kjab ibn Malik, kada se je pokajao, kada je Allah objavio pokajanje za njega i za njegovu dvojicu prijatelja u suri Teube, kaže Kjab, došao je kod poslanika, sa osanom, i kaže Allahu poslaniče, kaže Allah nije oprostio zbog moje iskrenosti. Svi su lagali, tražili nekakva opravdanja, samo je on bio iskren. Rekao je, nisam imao nikakvog opravdanja i nikad nisam bio moćniji i snažniji i u većoj prilici da iziđem, ali nisam Allahu poslaniče. Kaže, ustani dok Allah ne presudi među nama. Pa je mu je Allah oprostio zbog iskrenosti. Pa kaže, Allahu poslaniče, oprošteno mi je zbog iskrenosti. Kaže, od potpunosti moje teobe jeste da u životu ne govorim nego istinu. Imam Ahmed, kada je upitan, bio je zatvaran kod Mu'tesima, kaže, kako si spasio Mu'tesimovog njegove sablje da te ne ubije i bića od vasika? Halife koje su, znači, proganjale u jednoj mjeri u lemu u to vrijeme, kaže, kada bi iskreno stavio na ranu, ona bi zarasla. Iskrenost kada bi stavio na ranu, ta bi rana zarasla. Jer je iskrenost lijek za ljude i za ljudske duše. I za njihovu vjeru prije svega. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Tirmizi: ostavi ono u šta sumnjaš i uzmi ono u šta ne sumnjaš. A onda kaže, iskrenost je duševni smiran. A laž kopka ljude po prsima, unosi nemir. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Hakima ibn Hizama ibn Huwailida, on je bio bliski rođak naše majke vjernika Hatidže radijallahu ta'ala anha. Kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: kupac i prodavac imaju pravo izbora dok se ne raziđu. Kupac i prodavac imaju pravo izbora da nastave sa dogovorom trgovinom ili da je razvrgnu dok se ne raziđu. Pa ako budu iskreni i pojasne mahane robe, Allah će im dati bereket u njihovoj trgovini. A ako prikriju i slažu, kaže, bit će potrata, znači, i bit će anulirana, znači, bereket njihove trgovine. Neće imati bereketa u tome. I došlo u hadisu koga bilježe Imam Ahmed i drugi od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: četiri svojstva ko bude imao pri sebi, on će ne smeta mu šta izgubi od dunjaluka. Ako imaš pri sebi četiri svojstva, šta god izgubi od dunjaluka nakon toga, neće ti nanijeti štetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ko bude iskren kada govori, ko bude čuvao povjerene stvari koje su mu date na povjerenje, na emanet, ko bude hranio se halalom i ko bude imao lijep ahlak. Nakon toga, šta te god promašilo od dunjaluka, neće ti smetati. Stoga, brate moji dragi, budimo iskreni onda kada smatramo da će nam laž koristiti. Ona će nam štetiti. Definitivno.
Jer ne može nikada čovjeku koristiti nego iskrenost. A uzvišeni Allah zna šta je u ljudskim dušama, molim uzvišenog stvoritelja da nas uputi na ono što je najispravnije. Ekulu ma tesma'unu wa astagfirullaha li wa lakum. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma la taj'al lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la dhallan illa hadaytah wa la maytan illa rahimtah ya arhamar rahimin innaka 'ala kulli shay'in qadir wa bil istijabati jadid.